Osnovna škola Kadinjača je počela sa radom 1961. godine i od tada je na pravi put izvela preko 30.000 učenika, kojima je znanje prenelo više stotina vrsnih pedagoških radnika. Neki od njih biće zlatnim slovima zabeleženi u prosvetnim analima Vukovog kraja. Danas ova škola broji blizu 800 učenika i zapošljava 85 radnika. Školskim razvojnim planiranjem, samovrednovanjem i stručnim usavršavanjem zaposlenih određuju se osnovne smernice rada škole. Racionalizacijom školske mreže 1992. godine školi je pripojena tadašnja osnovna škola Žika Popović iz Lozničkog polja u svojstvu izdvojenog odeljenja i od tada smo bogatiji za nove generacije učenika i nastavnika koji će raditi pod imenom Osnovna škola Kadinjača. Zgrada matične škole raspolaže svim potrebnim prostorijama za kvalitetno izvođenje nastave. Opremanjem učionice savremenim nastavnim sredstvima u potpunosti se prešlo na kabinetsku nastavu. Ovako se uči u našoj školi gde su zadovoljni i učenici i nastavnici. Očiglednost, inovacije i zanimljivosti daju osnovnu notu našem radu. U našoj školi se vredno uči, ali naša škola nije bauk. Osim osnovne računarske pismenosti, naši đaci odigraju i po neku igricu, pogledaju najnoviji muzički spot i prate savremene trendove upotrebom interneta. Umetnost zauzima posebno mesto u našoj školi. Neguje se i podstiče kako kroz redovnu nastavu, tako i kroz različite oblike vannastavnih aktivnosti. Dok su roditelji na poslu, učenici nižih razreda posle redovnih časova mogu da koriste prostorije produženog boravka. Tu su sigurni i bezbedni i uz stručan nadzor naših iskusnih učitelja rade domaće zadatke, vežbaju, uče, igraju se i druže. Uz sve to obezbeđena im je i kvalitetna, raznovrsna i zdrava ishrana. Ono što svakako svi učenici najviše vole jesu časovi fizičkog vaspitanja i igra. Ponosni smo na svoju salu koju mnoge škole nemaju, pa ne čudi što naše sportske ekipe postižu zapažene rezultate na svim nivoima takmičenja u odbojci, košarci, fudbalu. Pored nastavnog kadra, koji je stručan i kvalifikovan i uključen u stalan proces stručnog usavršavanja, stvaranju prijatne, tople i radne atmosfere u školi doprinosi i ostali zaposleni. Direktor, zaposleni u pravnoj i računovodstvenoj službi, psiholog škole, bibliotekar i neizostavne pomoćne radnice. U sklopu zgrade matične škole radi zubna ambulanta medicinskog centra, pa je i na ovaj način našim đacima strah od zubara znatno ublažen. Poslednje 3 godine dosta se ulagalo u opremanje i renoviranje školske zgrade i dvorišta. Oba školska dvorišta i matične škole izdvojenog odeljenja su ograđena, a sportski tereni rekonstruisani. Urađena je fasada, opremljeni kabineti informatike novim računarima, uređene prostorije produženog boravka, postavljen video nadzor i alarmni sistem. Sve to doprinosi većoj bezbednosti učenika tokom boravka u školi. U školi se ne ulaže samo u zidove, već i u zaposlene, a posebno u đake. Zato je usvojen pravilnik o nagrađivanju učenika i nastavnika za ostvarivanje izuzetnih rezultata iz svih nastavnih oblasti. Organizujemo kulturno-zabavne kvizove, đačke igranke. Treba naglasiti da smo u prethodnoj školskoj godini ostvarili zavidne rezultate na svim takmičenjima, a u prilog tome govori činjenica da od ukupno 6 republičkih nagrada na teritoriji opštine Loznica, čak 3 pripadaju đacima Kadinjača. I pored toga što se zna da broj učenika znatno opada u svim školama, ne iznenađuje podatak da je u septembru u klupama naše škole sedelo 108 đaka prvaka, a sve to zahvaljujući maksimalnim naporima i rezultatima koje ovaj kolektiv ostvaruje. Neko ko ima ovakve rezultate iza sebe, sigurno ima i razloga za slavlje. Ovako slavimo Dan škole,
Novu godinu, Uskrs i Svetog Savu, Dan zaljubljenih. I zato sa ponosom kažemo: Kadinjača, moja škola. Uvek bolja, uvek jača naša škola.